Osim brutalnih fizičkih nasilja i zlostavljanja koja se dešavaju u opštini Teslić zadnjih nekoliko mjeseci, sada je na sceni jedno bahato pravno nasilje nad imovinom ove opštine, rekao je prvi čovjek Teslića Milan Miličević na preskonferenciji povodom postupka izuzimanja zemljišta poslovne zone Borja koji je pokrenula vlada Republike Srpske. Miličević je pojasnio da se radi o više od 56.000 kvadratnih metara zemljišta u samom centru grada, namijenjenog za privredne aktivnosti i da je vlada Srpske, odnosno Ministarstvo industrije energetike i rudarstva, odmah poslije izbora, bez ičijeg znanja i obavištenja, pokrenulo ovaj postupak, iako se radi o zemljištu 1/1 u vlasništvu opštine Tesliće. Miličević istakao da se po ovom pitanju, za ne povjerovati, vodi ekspresna procedura, tako da je već na snazi zabrana raspolaganja imovinom. Mi ćemo naravno poduzeti sva pravno dozvoljena sredstva da spriječimo brutalno nasilje i oduzimanje vlasništva opštine Teslić. Zašto? Zato što je to praktično pored Lanare jedina industrijska zona koja daje mogućnost za zapošljavanje, za privredni razvoj, u kojoj već sada postoje ljudi koji tamo rade. Miličevićev zamjenik Milovan Stanković istakao je da je opština u poslovnoj zoni Borja izradila regulacioni plan kojim je predviđeno podizanje nekoliko privrednih kapaciteta, te da je izvršeno projektovanje izgradnje saobraćajnice kojom je ujedno predviđeno rasterećivanje saobraćaja u gradskom području. Postupak izuzimanja ovog zemljišta smatra čistom političkom manipulacijom iza koje stoje ljudi iz SNSD-a. Namjera je da ti ljudi koji su sve ovo organizovali i pripremili, to oduzmu od opštine Teslić i da ustupe ljudima bliskim rukovodstvu SNSD-a, inače ljudima koji koriste i rabe i zloupotrebljavaju Novo Borje. Zna javnost opštine Teslić o kojim ljudima riječi, kakvim prirodnim subjektima. Stanković kaže da ista garnitura ljudi 2013. godine s istom namjerom opstruisala pregovore sa Italijanima da se kompletna drvna industrija Borja stavi u punu funkciju, što sve skupa pravi ogromnu štetu opštini Teslić i njenim građanima. Ekipa je rukovodstvo SNSD-a opštine Teslić, potpomognuto sa takozvanom predsjednicom vlade Republike Srpske i diktatorom iz Laktaša. Da budem vrlo jasan. Prvi ljudi opštine Tesliće smatraju da vlada Republike Srpske nema pravni osnov da izuzme zemljište poslovne zone Borja, ali sumnjajući u nezavisnost pravosuđa, kažu da je svašta očekivati. Stoga su poručili da će osim pravne, ako bude bilo potrebno koristiti druge vidove zaštite imovine lokalne zajednice, pa i po uzoru zaštite imovine nekadašnjeg opštinskog radija.